U želji da smanji opasnost od eventualnih poplava, lokalna samuprava u Pirotu kontinuirano radi na uređenju korita reka, kanala i vodotokova u pirotskom kraju. Za te svrhe je iz budžeta za ovu godinu izdvojeno 2,8 miliona dinara. Trenutno se radi Kosturska reka dužine 130 metara, dakle od ovog mosta gde se sada nalazimo do mosta na starom putu za Gnjilan, i paralelno sa tim se radi i kod Poljske Ružane, uređuje se nekadašnji kanal koji je vodio reku u Nišavu. To je urađeno nekad davno i nikada nije čišćeno i sada to radimo u Poljskoj Ružani. Ovi poslovi finansiraju se iz budžeta grada Pirota. 2 miliona i 800 po planu za ovu godinu, a urađena je juče reka, završena reka Bistrica, deo od otprilike 400 metara, što je od posebne važnosti za čitav sliv Bistrice za brži otok vode. Lokalna samouprava ima odličnu saradnju i sa Kancelarijom za javna ulaganja. Uz njihovu finansijsku pomoć uređuje se kanal u naselju Rasadnik. To se već privodi kraju, taj kanal koji je obložen kamenom, to je rogoz pored naselja Rasadnik. Imamo spreman projekat i još moramo da vidimo da li još neki detalji moraju da se urade oko tog projekta, da se naredne godine isto sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjem uradi deo kanala Rogoz od naselja, od mosta kod Rasadnika, pa uzvodno negde oko 270 metara. Dakle, i to će biti od posebne važnosti za taj deo koji je najopasniji. Na narednoj sednici Gradske skupštine trebalo bi da se usvoji budžet za 2019. godinu. Preko štaba za vanredne situacije planirano je da se za održavanje korita reka, kanala i vodotokova u narednoj godini izdvoji 5 miliona dinara.